Snabdevanje električnom energijom stabilno neće biti restrikcija. Besplatni preventivni pregledi u nedelju širom Srbije. Ultrazvuk abdomena, tumor markeri, ginekološki pregledi. Korisnici porodične penzije imaju rok do 25. oktobra da dostave potvrde o školovanju. Dani ukrajinske kulture u Inđiji ovog vikenda. U Šidu za kilogram žira otkupljivači nude 60 dinara. Srđan Bajić, novi trener Dunava iz starih Banovaca. Vikend sunčan i topao, sledeće nedelje čak letnjih 27 stepeni. Snabdevanje električnom energijom za građane i privredu je stabilno i EPS je spreman za predstojeću zimsku grejnu sezonu. Poručuju iz Elektroprivrede Srbije i uveravaju da restrikcija neće biti. A čekonice lekarskih ordinacija danima su prepune pacijenata sa simptomima akutnih respiratornih infekcija, zapušenim nosem, curenjem i temperaturom, a među njima je ubedljivo najviše dece. Lekari upozoravaju da se ne radi o gripu, već je reč o virozi koja se veoma brzo širi. Građani širom Srbije u nedelju 15. oktobra moći će da obave besplatne preglede u okviru nastavka akcije, čiji je cilj rana dijagnostika i promocija prevencije kao najefikasnijeg načina brige o zdravlju. U opštoj bolnici Sremska Mitrovica također će biti organizovani preventivni, ginekološki i pregledi ultrazvuka, abdomena kao i laboratorijski nalaz za tumor marker prostate. Za ove preglede nisu potrebne overene zdravstvene kartice. Studenti koji imaju pravo na porodičnu penziju najkasnije do 25. oktobra treba Fondu PIO da dostave potvrdu o školovanju kako bi tu mogućnost mogli da koriste i u ovoj nastavnoj godini. Studenti, korisnici porodičnih penzija koji su to pravo ostvarili po osnovu školovanja na visokim školama ili fakultetima, najkasnije do 25. oktobra treba da dostave nadležnim filijalama Fonda PIO potvrde o upisu nove školske godine. Potvrda treba da ima matični broj roditelja čija penzija se koristi, a mogu se doneti lično ili poslati poštom. Dostavljanjem školske potvrde isplata penzija će se redovno nastaviti, a u suprotnom ona će privremeno biti obustavljena sve dok ne dokažu da su upisali nastavnu godinu. Pravo na porodičnu penziju imaju studenti do diplomiranja, a najkasnije do navršene 26. godine, bez obzira na to da li se njihovo obrazovanje finansira iz budžeta ili je samofinansirajuće. Pravo imaju i apsolventi kojima je apsolventski status utvrđen u godini za koju dostavljaju školsku potvrdu. Tradicionalni dani ukrajinske kulture u Inđiji održat će se ovog vikenda. Inđijski ukrajinski KUD Kalina sa gostima pokazat će kroz pesmu i igru nacionalne običaje, kulturu i hranu Ukrajine obe večeri 14. i 15. oktobra od 19. sati u Kulturnom centru Inđija. Građani, naročito oni koji žive u blizini hrastovih šuma, kao i svake godine sa nestrpljenjem očekuju oktobar, mesec otkupa žira za potrebe pošumljavanja. Takva nas je situacija dočekala i u Višnjićevu, selu nadomak Šida. Ponajviše na to utiče i cena skupljenog kilograma žira koja iznosi 60 dinara. Šumska uprava Višnjićevo kod Šida je uputila građanima poziv kako bi se što više odazvalo akciji sakupljanja zdravog žira, budući da se šturi ne vrednuje uopšte. Ovakav poziv je zainteresovao veliki broj građana jer im pre svega još uvek omogućava uživanje u sunčanim danima, ali i zato što je ovakav posao za građane lak i lepo vrednovan. Sakupljači su zadovoljni isplatom. Za kilogram je ponuđeno 60 dinara. Akcija je počela pre desetak dana i do sada je sakupljeno oko 7000 kilograma zdravog žira. Za potrebe šumske uprave neophodno je da prinosi budu oko 150.000 kilograma po godini, kako bi se na površini od 200 do 250 hektara taj žir mogao i zasaditi, čime bi se samo doprinosilo pošumljavanju.
Na prinos žira svakako utiče više faktora, a ovogodišnja suša je samo doprinela bržem opadanju koji, naravno, nije uspeo da ostane zdrav. Ipak, građani su se u velikom broju odazvali ovom pozivu, iako je ova godina, kako i sami kažu, u odnosu na 2014. znatno lošija. Srđan Bajić je nekadašnji fudbaler Sarajeva i trener klubova u Republici Srpskoj i na Kipru, novi je šef stručnog štaba Dunava iz Starih Banovaca. Bajić je na mesto trenera došao umjesto Gorana Dragoljića, koji je nakon poraza od Radničkog iz Nove Pazove i svega 4 osvojena boda posle samo 8 kola u Srpskoj ligi područja Vojvodina podneo ostavku. Novi trener Dunava debitovaće u subotu protiv Radničkog iz Šida. A tropski oktobar, iznenađujuće visoke temperature za ovo doba godine, očekuje nas i sljedeće sedmice. Utorak čak 26 stepeni meteorolozi prognoziraju, a u sredu moguće još toplije vreme. Lekari upozoravaju da ovakve velike promjene izazivaju šok i najviše štete psihijatrijskim bolesnicima. Ovo vreme možemo da shvatimo kao blagodet jer Miholjsko leto neće škoditi preterano hroničnim bolesnicima, ali se može očekivati da će najviše problema imati psihijatrijski. Oni najlošije reaguju na toplo vreme i slabije podnose visoke temperature. Ljude će najviše pogoditi temperaturne razlike između noći i dana, kada će biti najteže za odevanje, jer se mogu očekivati hladnija jutra i noći, dok bi u toku dana moglo biti dosta toplije. Posebnu pažnju, sem psihijatrijskih bolesnika, treba da obrate asmatičari i srčani bolesnici, odnosno oni koji imaju lošiju cirkulaciju. Lepo vrijeme treba iskoristiti i za boravak u prirodi, naročito jer se virusi lakše šire u zatvorenim prostorijama. Također, potreban je veći unos tečnosti u bilo kom obliku, a građani ne treba da se baš skinu u kratke rukave i šorceve, jer ovo ipak nisu letnje temperature, a dovoljno sna je nešto što je uvek potrebno. U subotu prohladno jutro, do 10 stepeni, moguća je sumaglica ili kratkotrajna magla. Tokom dana pretežno sunčano i prosečno toplo do 21 stepen, vetar slab do umeren, severozapadni. Od nedelje toplije. Sunčano i suvo zadržat će se i sljedeće sedmice. Jedino će nas prohladna jutra u narednom periodu podsjećati da smo kalendarski ipak u oktobru i da smo već zagazili u jesen. Vreme će biti relativno stabilno sa karakteristikama Miholjskog leta. U ponedeljak 25 stepeni, od utorka porast temperature. Prognozira se da će sljedeće srede biti 26 stepeni u maksimumu. Zadržava se period sa relativno povoljnim uticajem biometeorološke situacije na većinu hronično obolelih. Izvesne tegobe mogu imati kardiovaskularni bolesnici, a u područjima sa maglom oprez se savjetuje i asmatičarima. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu glavobolje i poremećaja sna. Snabdevanje električnom energijom stabilno neće biti restrikcija. Besplatni preventivni pregledi u nedjelju širom Srbije, ultrazvuk abdomena, tumor markeri, ginekološki pregledi. Korisnici porodične penzije imaju rok do 25. oktobra da dostave potvrde o školovanju. Dani ukrajinske kulture u Inđiji ovog vikenda. U Šidu za kilogram žira otkupljivači nude 60 dinara. Srđan Bajić, novi trener Dunava iz Starih Banovaca. Vikend sunčan i topao, sljedeće nedelje čak letnjih 27 stepeni. Sunčan suv i topao vikend pred nama. Provedite ga na najbolji mogući način, ali i prateći programe radio televizije Mega iz Indije. Hvala vam na pažnji.